И наредно останалите во кикбоксу, а представиќе нам се Меди Маркович и Ален Мердан. Крви Мудо, Меди Маркович, рожен 4. септембра 2006. години од Ирачу. И освајач трećeg mjesta са Европског првенства. Упоредно тренира кикбокс и бокс. Medin Malkoč. U pravom uglu još jedan Zeličan. Alen Merdan. Kickboxom se bavi 5 godina. Pohađa srednju tehničku školu. Takmiči se od 2022. godine. 7 puta državni prvak. Jedno zlato svoje od 2 srebra sa evropskih kupova, srebrna medalja sa evropskog prvenstva i bronza sa svjetskog, rođen 5. maja 2007. godine. 3 godine je bio član BH reprezentacije i najbolji junior u K1 za 2024. godinu. Dame i gospodo, Alen Merdan! Thank you.
Bila je osnovna odbora češnjeg programa, a jednoglasnom odlukom sudija pobjedio je